Prije 70 godina oslobođen je najveći nacistički logor Auschwitz. Spas je pronašlo oko 7000 logoraša, dok je oko 1.100.000 prethodno ubijeno. Najveći broj njih bili su Jevreji. Oko 300 osoba je odvedeno i iz Tuzli, sa mjesta gdje je današnji spomenik Suza. Upravo na ovom mjestu Tuzlaci se danas prisjećaju ubijenih sugrađana. Sa ovoga mjesta su iz Tuzla i okoline odvođeni u logore smrti iz kojih se velika većina nikad nije vratila. Znači, od preko 300 Jevreja između dva svjetska rata, vratilo se svega 16 njih u Tuzlu, a onda su se kasnije u tokom godina vraćali, tako da sad jevrijska opština broji 126 članova. Nažalost, ni godinama nakon Auschwitza situacija se u svijetu nije mnogo promijenila. Genocida je bilo i nakon zatvaranja ovog nacističkog logora. Sam ovaj čin i tad i sad izgleda da nikome nije bio pouka. Jer znamo, svjedoci smo da se genocid i ubistva dešavaju i da, nažalost, dešavat će se i dalje. Sugrađani, izvršna i zakonodavna vlast Tuzle polaganjem cvijeća na spomeniku Suza prisjetili su se ubijenih u Auschwitzu. Ovo je mjesto, nažalost, poznato da su odavde i s ove željezničke stanice odvođeni naši sugrađani, posebno jevrejske nacionalnosti i oni koji nisu prihvatili tada ideologiju koja je bila na snazi. I mi u Tuzli obrežamo svake godine, ovaj datum je 27. januar, ušao najveći broj zemalja Europe kao dan holokausta i mi tome zaista predajemo dužnu pažnju. Osim Jevreja, u Auschwitzu su bili Romi, kao i ostali građani koji su se protivili nacističkom režimu. Procjenjuje se da je broj ubijenih Jevreja u holokaustu širom svijeta bio između 5 i 6 milijuna.